Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić i ministarka za evropske integracije Vlade Republike Srbije Jadranka Joksimović prisustvovale su zajedno sa šefom delegacije Evropske unije u Republici Srbiji Semom Fabricijem i ambasadorom Švajcarske u Srbiji Filipom Geom predstavljanju rezultata koje je razvojni program Evropski progres ostvario tokom 3 godine sprovođenja. Uz podršku Evropske unije i Vlade Švajcarske i Srbije, Evropski progres je u saradnji sa 34 lokalne samouprave, jugoistočne i jugozapadne Srbije sproveo 254 projekta koji su doprineli jačanju konkurentnosti lokalnih samouprava i lokalnih ekonomija, poboljšanju poslovne i socijalne infrastrukture, socijalnom uključivanju ugroženih grupa stanovništva i najbitnije povećanju kvaliteta života lokalnog stanovništva. Događaju u Beogradu prisustvovao i predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović, kome je uručena i zahvalnica za uspešnu saradnju na sprovođenju programa Evropski progres. Opština Bojnik je dobila podršku za projekat izrade plana detaljne regulacije agrobiznis zone u Kosančiću, za dovođenje zdrave pijaće vode u Gornjem Brijenju i za postavljanje pregrada iznad i ispod Brestovačkog jezera, rekao je predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović. Što se tiče projekata opštine Bojnik, mi smo za to vreme realizovali 3 projekata, kao što ste i najavili. Jedan od projekata je bio izrada plana detaljne regulacije za agrobiznis zonu i to je bio, da kažem, taj osnovni dokument preko koga smo mi mogli da kasnije konkurišemo kod ministarstva i dobijemo određena sredstva za izradu projektne dokumentacije za taj deo prostora, odnosno agrobiznis zonu u Kosančiću. Drugi projekat koji smo realizovali preko Evropskog progresa je dovođenje zdrave pijaće vode u mesnoj zajednici Gornje Brijanje. Tu je obuhvaćeno oko 196 domaćinstva i završeno je sve u najboljem redu. Ima nekih malih poteškoća, ali sada je ekipa našeg preduzeća vodovoda iz Bojnika na terenu gde se vrši potpisivanje ugovora i otklanjanje sitnih, da kažem, nedostataka koji su se desili, da kažem, sa ovim obilnim kišama i vodama, pa je došlo do nekih poremećaja oko tih šahti koje su ugrađene. Što se tiče trećeg projekta, on se odnosio na postavljanje pregrada na rekama prvog i drugog reda, na vodotokovima, znači iznad i ispod jezera, Brestovačkog jezera, jer te pregrade koje su izgrađene imaju zadatak da naglo topljenje snega, znači sa Radan planine i veliku količine vode na neki način apsorbuju kako bi umanjili i kako bi usporili te bujične vode, kako bi došlo znači do manjeg plavljenja naših oranica na teritoriji opštine Bojnik. Eto, to su, da kažem, ta 3 projekta koja smo uspešno završili i na kraju, evo, ja mogu i da se pohvalim da smo dobili jednu zahvalnicu od Evropskog progresa za uspešno obavljen posao, da kažem, na tim projektima i za te 3 godine koje smo imali saradnju. U realizaciji projekata opština Bojnik je učestvovala sa 10%, a 90% su bespovratna sredstva koja smo dobili od Evropskog progresa, kazao je Nenadović. Na primjer, izrada plana detaljne regulacije u Kosančiću košta oko 570.000, što znači opština je dala nekih 60.000, a dobili smo 500.000 i nešto. Ili, na primjer, dovođenje zdrave pijaće vode u Brijanju, negde oko 1.500 eura je bilo učešće opštine, a dobili smo oko 10-11.000. Ne mogu sada precizno da vam kažem, jer nisam, da kažem, sa tim podacima sada ne mogu da vam kažem precizne podatke, ali je dovoljno reći to da 10% je samo našeg učešća. A što se tiče pregrada koje su rađene na vodotokovima naših reka, tu faktički nemamo nikakvog učešća, jer taj projekat je realizovan na teritoriji više ovih opština, to je sam Evropski progres radio i ljudi koji su realizovali, ja mislim, taj projekat da su čak i izvođači radova bili iz Evropske unije. Tako da to je obuhvaćeno više opština, naše učešće nije bilo nikakvo, mi smo dobili samo
da kažem, na poklon. Program Evropski progres je imao za cilj da ojača lokalnu administraciju, stvori povoljno okruženje za razvoj infrastrukture i privrede, kao i poboljšanje sprovođenja politike u oblasti socijalne inkluzije.